Opasna provokacija, neprijateljska izjava, nož u srce Srbiji. Samo su neki od komentara na izjavu Bakira Izetbegovića o navodnom priznavanju Kosova. One su uslijedile na dio intervjua koji je Izetbegović dao za DV, a koji je prenijela i srpska agencija Tanjug. Što se mene tiče, Kosovo je do sad trebalo biti priznato. Evo sad ću se naljutiti, naravno, moje kolege Srbi. Ali naši pokušaji da se to uradi, samo su nanijeli štetu odnosima unutar Bosne i Hercegovine. Ništa nisu pomogli Kosovu. Na izjavu o nezavisnosti Kosova uslijedila je salva reakcija, a zasjedaće i Savjet za nacionalnu bezbjednost Srbije. Predsjednik Srbije poručuje da će Izetbegovićev stav imati dalekosežne posljedice. Nemojte da postavim pitanje šta bi bilo da sam ja rekao bilo šta slično. Ceo svet bi nam pao na glavu. Šta bi bilo da sam izgovorio, ne daj Bože da Republika Srpska treba da bude nezavisna, pa ja mislim da bi me oterali u Hag u roku od 15 dana. Bakir Izetbegović je srpski neprijatelj broj 1. Udario na Srbiju, udario na pitanje njenog teritorijalnog integriteta, drži lekcije u unutrašnjim odnosima. Vidite, Erdogan je bio skoro tamo na Sandžak, pa nije to rekao. A Bakir Izetbegović iz Sarajeva to govori. Napao bi Republiku Srpsku, pa on je naš neprijatelj broj 1. A zbog, kako navode, prijetnje ratom Republici Srpskoj, u zajedničkom saopštenju predsjednik SNSD-a Milorad Dodik, predsjednik DNS-a Marko Pavić i predsjednik SP-a Petar Đokić pozvali su danas srpske predstavnike u zajedničkim institucijama BiH da obustave rad i napuste te institucije. Pozivamo partije okupljene u Savezu za promjene koje čine vlast u zajedničkim institucijama BiH da bez odlaganja napuste institucije BiH i vrate se na konsultaciju u Republiku Srpsku, gdje bi sa ostalim partijama koje su prisutne u sadašnjem sazivu Narodne skupštine Srpske postigle dogovor o zajedničkom odgovoru na prijetnju ratom koja je juče upućena iz Sarajeva. Smatramo da napuštanje zajedničkih institucija BiH nije više pitanje vašeg izbora, već vaše odgovornosti prema Republici Srpskoj koja je brutalno napadnuta. Većina poslanika u BiH parlamentu osudila je istup Izetbegovića. Zahtjev za priznanje Kosova je prizivanje raspada Bosne i Hercegovine. Mislim da to nije ništa novo i mislim da su mediji u susjednoj državi Republike Srbije jednostavno prenapuhali tu cijelu priču jer im iz nekog razloga treba ta vrsta konflikta. Moguće da Izetbegović isto treba ta vrsta konflikta i da se to sve može staviti u kontekst nadolazeće izborne kampanje. Mislim da članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine trebaju davati izjave koji će voditi ka stabilizaciji. O priznavanju nezavisnosti Kosova u predsjedništvu BiH koje vodi spoljnu politiku još uvijek ne postoji konsenzus. Tim prije se takve izjave mogu pripisati ličnim stavovima Izetbegovića. Ne pada mi na pamet da upadam u neku zamku utrkivanja ko više voli svoju zemlju na taj način da je spreman i ratovati. Jel? Mislim da nam takve izjave ne trebaju i što prije se oslobodimo takvog pritiska u javnosti i komentara, bit će nam svima lakše. Iz kabineta Izetbegovića tvrde da je agencija Tanjug dijelove intervjua prenijela netačno, izvan konteksta i tendenciozno, iskrivljujući samu suštinu izjave. Iza svega stoji nečija namjera da se naruše odnosi Bosne i Hercegovine i Srbije, te baci sjenka i kreira loša atmosfera uoči posjete predsjedništva Bosne i Hercegovine Beogradu, naveli su iz kabineta Bakira Izetbegovića.